Novaka Đokovića večeras čeka sudbonosno saslušanje pred trojicom sudija Saveznog suda Australije, a možda i najveći adut pravnog tima najboljeg tenisera planete bit će dve važne stavke. Naime, Novak Đoković je dobio medicinsko izuzeće od medicinskog panela Australije, a vlasti Srbije su potvrdile da su Đokovićevi testovi pouzdani i tačni. Ti dokumenti su sve vreme bili tu, ali su se tek sad pojavili u javnosti. Sva dokumentacija mora da se objavi pre suđenja, pa smo tako saznali i dobili potvrdu o dve bitne stavke, piše B92. Prva je da je nezavisna medicinski panel eksperata o saradnji sa Tenisa Australija dao Đokoviću medicinsko izuzeće kako bi igrao na Australian Openu. Oni potvrđuju da je Đoković bio pozitivan 16. decembra i da je prošlo 14 dana od zaraze do dolaska u Australiju. Od tada nije imao simptome i potvrda mu važi do 16. maja. Druga potvrda je iz instituta Batut da su svi Đokovićevi testovi pouzdani i tačni. Ovo bi trebalo da budu najjači aduti pravnog tima srpskog tenisera na večerašnjem ključnom saslušanju. Važna pobjeda Novakovih advokata. Pravni tim Novaka Đokovića izveo je bitnu pobjedu pred večerašnje suđenje. Naime, kako javljaju australijski mediji, usvojen je zahtjev Đokovićih advokata da na suđenje koje počinje večeras od 23:30 bude prisutna puna sudijska komisija. Suđenje će voditi vrhovni sudija James Alsop, a uz njega će biti i sudija Anthony Bessanco i sudija David O'Callaghan. Australijski mediji ovu informaciju opisuju kao malu, ali važnu pobjedu Novaka Đokovića i povlače da su vlade Australije sada vezane ruke uz podsjetnik da su se advokati države snažno zalagali da proces vodi samo jedan sudija, David O'Callaghan. Ako ne bude po planu vlade Australije, pravo na žalbu bit će im limitirano. Neće imati puno vremena za žalbu, niti će imati neke šanse ako sud presudi u Novakovu korist.